U toku je postavljanje dekorativne rasvete za novogodišnje praznike na više lokacija u gradu. Osim tradicionalnih prazničnih ukrasa, Brusjani će i ove godine uživati u bogatijoj novogodišnjoj rasveti u LED tehnologiji, ističe direktor javnokomunalnog preduzeća Rasina Ivan Jeličić. Što se tiče nove rasvete, znači ove godine ništa novo nije kupovano, to smo uradili prošle i pretprošle godine. Ove godine samo postavljamo već postojeću rasvetu za novu godinu. Na tenderu je dobila firma Keep Light iz Beograda da odradi nameštanje i skidanje novogodišnje rasvete. U pitanju je LED, nova tehnologija LED rasveta, znači ista firma je dobila na tenderu, znači ona radi ukrašavanje Beograda, odradila je grad Kruševac, po istom principu kite se i svetske i evropske prestonice kao što je Beč, Minhen, što bi naš narod rekao, zadnja reč tehnike. Za narednu godinu u planu su i radovi na osavremenjavanju ulične rasvete, ističe Jeličić. Također opština ima u planu da sledeće godine vrši zamenu LED, da vrši postavljanje novih LED sijalica, to jest da menja ove stare već postojeće sijalice, samim tim dobit će se na boljem osvetljenju Brusa i smanjit će se troškovi plaćanja javne rasvete na cijeloj teritoriji opštine Brusa. Cena pomenutih radova je 500.000 dinara, a realizacija postavljanja praznične rasvete biće završena u narednih nekoliko dana.